U znak sjećanja na 350 ubijenih Bošnjaka Prozora, u organizaciji Međlisa islamske zajednice Prozori, porodica šehida i poginulih boraca Prozora, upriličen je memorijalni program. Na mezari u Mahali proučeni su Jasin i Dova, a u gradskoj džami je proučen šehidski mevlud. U svim našim džematima imamo obilježavanja godišnjica našeg stradanja. Centralno obilježavanje smo evo upravo završili, ono je sjećanje na prozorske šehide koji su izgubili svoje živote na različite načine, što u borbenim dejstvima, da tako kažem, što kroz logore, što na živom štitu, dakle zaista najbrutalniji, najmonstruozniji načini likvidiranja, mučenja, zlostavljanja Bošnjaka su zabilježeni ovdje u Prozoru i naša obaveza, kako ja uvijek kažem svojim džematlijama, je da to pamtimo. Ekipa televizije Birija ovom prilikom razgovarala sa organizatorima, bivšim logorašima i članovima porodica žrtava. Ovo ne treba naravno našim šehidima, treba nama živima, posebno generacijama koji dolaze, da ih naučimo šta je to ovdje u Prozoru bilo, šta su to Bošnjaci Prozora preživjeli. Ne da bi se nekome svetili, nego evo da bi pamtili, da bi imali to osjećanje o našim šehidima koji su dali ono najvrijednije, a to je svoje živote, da bi mi danas u našoj domovini Bosni i Hercegovini hodali slobodno. Na spisak naših civilnih žrtava govori također nešto posebno, a to je da je jako puno starih žena ubijeno u proteklom ratu. Ubijene su na teritoriji koji je kontrolisao HVO, znači ubijani su po svojim kućama, po svojim selima, u logorima i tako dalje. Prozor je imao od tih 7000 stanovnika 968, znači skoro 1000 ljudi u logorima. Od njih se neki nikad nisu vratili, drugi su sa teškim traumama. Za ovo još niko nije odgovarao. Mi imamo dokumentaciju svu u tužilaštvu u Sarajevu. Imamo sve papire koje smo predali Sanji Jukić. Ona je gora vodila postupak i nije ga završila. Prekinula ga je i uzela je uzlo. I s tim da je uzlo prije onaj uzela nego nas. Ovdje se treba napomenuti da je na području općine Prozor bilo čak 17 masovnih grobnica i nekoliko desetina sekundarnih grobnica, da je oko 1000 logoraša prošlo kroz logore diljem Hercegovine, znači od srednjoškolskog centra, vatrogasnog doma, heliodroma, Dretelja, Gabeli, znači svi logori u Hercegovini su bili popunjeni prozoracima i da su prozoraci ostali najduže u logorima, znači do 1994. na logoru Heliodrom 190 Bošnjaka Prozora je bilo ostavljeno, a bio je zvanično proglašen zatvoren logor Heliodrom. Ja često kažem da ovo ljudi koji su proživjeli trebaju da kazuju o tome. Zašto šutjeti o junaštu bosanskog čovjeka koji je stao rame uz rame sa svojom braćom, svojim komšijama i odbranio ovo što se zove Bosna i Hercegovina. Ja kažem, to nije da bi se u mladima ili naraštajima koji budu dolazili razvio neki osjećaj, ne do Bog, mržnje prema drugom i drugačijem, naprotiv, nego samo kako bi znali više cijeniti voliti našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Kako ističu organizatori, uz domaćine i goste koji su prisustvovali ovom događaju, mnogo prozoraka iz dijaspore svoje slobodno vrijeme organizuje u skladu sa ovim datumima. Pohod na Crni vrh, gdje su u živom štitu ubijena 24 logoraša, planiran je za srijedu 31. jula ove godine.